I opet imamo gošće u jutarnjem programu ovog puta. To su Valentina Stefanović-Vukojičić i Vera Petrović-Mitrović. Evo, ja moram malo da pogledam da ne bih pobrkala prezimena. Dobro jutro i dobro došle u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Inače, one su osnivači edukative, Centra za obrazovanje. A evo, one će nam i reći o kakvom se centru radi i šta im je bila osnovna ideja kada su osnovale taj centar. Edukativa, prvo da kažem dobar dan svima ili dobro jutro. Drago mi je što smo ovdje u vašem divnom prostoru i hvala što ste nas pozvali. Edukativa, Centar za obrazovanje sa sedištem u Valjevu, je osnovana marta 2016. godine, znači novo udruženje. Inače neprofitno, nevladina institucija. Jedna osnovna ideja nas osnivača je bila da približimo edukaciju i obrazovanje kako deci, tako i odraslima, da bude svima dostupno, da poboljšamo programe edukacije i da pružimo raznovrsne kurseve, seminare i radionice. I na koje vrste obrazovanja se sve tu misli, s obzirom da evo, to možda bude širok pojam? Što se tiče edukative, Centra za obrazovanje u saradnji sa LROI, humanitarnom organizacijom, mi smo pružili mogućnost socijalno ugroženim kategorijama i ostalim polaznicima da pohađaju kurs engleskog jezika. Kurs engleskog jezika se sastoji od seta od 9 kurseva koji su raspodeljeni u 5 nivoa znanja od A1 do C2 prema referentnom Evropskom okviru za jezike koji je usvojen na Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Ono što je jako bitno jeste da socijalno ugrožena lica dobijaju kurs besplatno, dobijaju sertifikat besplatno i elektronsku knjigu također besplatno. Ostali polaznici dobijaju kurs besplatno, sertifikat besplatno, ali plaćaju jedino elektronsku knjigu, to je Talking Book, koja košta 1.500 dinara. Inače, ovaj kurs je tako zamišljen da svakog meseca se ponavlja, odnosno traje ukupno 9 meseci i sertifikat se dobija na kraju 9. meseca, s tim što se može krenuti i od sredine kursa, a ne samo od početka, tako da oni koji imaju neko predznanje, profesor izvrši testiranje i oni mogu krenuti sa kursom od sredine do kraja, ali tek na kraju 9. meseca mogu da dobiju sertifikat. Što znači da oni praktično, s obzirom da se na kraju dobija sertifikat, to su različiti nivoi znanja, pretpostavljam da se stiču. Da, zato što je on od početnog, znači koji je tako definisan, do kraja, i to je neka vrsta ubrzanog kursa engleskog jezika, jer elektronska knjiga Talking Book jeste podrška u učenju kod kuće, tako što je to zamišljeno kao virtuelni profesor. Jer ono što se na samom predavanju dobije sa profesorom, to se kod kuće može proveriti, uči se kada se želi, koliko se želi, s kim se želi i provera znanja se vrši opet sa profesorom, tako da se nastavlja dalje. Mi smo inače organizovali kurseve tako, pošto je upis u toku, a mesto gde će se organizovati je Singidunum, 4. sprat u amfiteatru, imamo predavača, to je profesorka Spomenka Nešković koja predaje engleski jezik i prijave su u toku, tako da formiranjem grupa negde, nadamo se do početka avgusta, da ćemo krenuti sa prvim grupama i realizacijom kursa.
kad ste rekli prijave su u toku, dakle, svi oni koji žele da uče engleski jezik, a nemaju sredstava da plate kurseve, oni dolaze na fakultet Singe Dunum i tamo se prijavljaju. Mogu se prijaviti telefonom, mogu se prijaviti na naš sajt i mogu se prijaviti preko naše Facebook stranice. To je Edukativa Facebook. Edukativa, Centar za obrazovanje je Facebook stranica, a sajt je edukative.info, tako da tu mogu da se nađu sve informacije potrebne o kursu i o načinu prijavljivanja. Opet napominjem, socijalno ugrožene kategorije ne plaćaju elektronsku knjigu, ali pozivamo ostale polaznike da se prijave, jer na taj način se projekat pravi održivim. Ovo nije projekat koji traje od juče, on traje nekih 20-ak godina u 35 zemalja Evrope, sa 2 miliona polaznika i obrazovanje je jedini način da se iskoreni siromaštvo. Evo, vi ste rekli da imate i međunarodna iskustva na ovom projektu pre nego smo počeli ovaj razgovor. U kom smislu su bila ta iskustva? Pa iskustva su bila i to je bio neki, da kažem, inicijalni razgovor i neki uvod u sam ovaj projekat. Upoznali smo predstavnicu za Evropu sa sedištem u Londonu, Evropskog centra za obrazovanje ELROI, to je skraćenica ELROI. I u razgovoru sa predsjednicom smo došli na tu ideju da ovaj projekat približimo i gradu Valjevu. Sa njom smo zajedno bili gosti i u Pirotu gde se realizovao ovaj projekat pre nas. Tako da smo već vidjeli kako oni to rade, na koji način je kod njih upis, koje su sve ciljne grupe, kako oni to organizuju. A u međuvremenu, od samog projekta pa do, da kažem, ovog upisa i same realizacije, smo učestvovali na dve konferencije, pošto naš centar se formirao, rekla sam, na početku i radi nekih drugih edukacija vezano za seminare, za poslovnu komunikaciju, socijalne veštine, profesionalnu edukaciju. Učestvovali smo na dve konferencije, jedna je bila u Metropolu, to je bila konferencija i poslovni forum poslovnih žena Srbije i poslovnih žena Kosova. Tu smo dali svoje učešće, podržala je Britanska ambasada, agencija D4D i Transconflict udruženje. Zatim smo učestvovali na međunarodnoj konferenciji gde su se isto pojavile nevladine organizacije i poslovni subjekti u Crowne Plaza. Znači, to je bila konferencija posvećena poslovnim ljudima Srbije i Republike Srpske. Pošto znate da je 2016. proglašena godinom preduzetništva i tu konferenciju podržala vlada Srbije, tako da smo dali svoj doprinos i učešće također toj konferenciji. Nakon prezentacije u Valjevu, da li je već bilo zainteresovanih koji vam se javljaju međuvremenu za taj kurs, jer zaista nije mali broj onih koji žele da nauče engleski, neki odlaze u inostranstvo nekome i za posao u Valjevu ili bilo gde drugde u Srbiji takođe se traži znanje engleskog ili nekog drugog stranog jezika. Da, na samoj prezentaciji koja je bila organizovana u sredu, 6. jula, bilo je polaznika budućih koji su se prijavljivali, tako da imamo negde već dve oformljene grupe, jedna koja će biti od početnog kursa, a jedna koja će biti negde od sredine kursa, zato što su ljudi već pohađali engleski jezik tokom školovanja, pa će da nastave samo u ovom smislu. Evo, rekli ste, bilo je već interesovanje i zasigurno da će u ovom narednom periodu, evo i nakon ovog razgovora, će biti onih koji će se prijaviti u želji da nauče ili bar savladaju osnove engleskog jezika, jer važno je ako odete pa da se snađete bar u početku dok kasnije ne naučite nešto bolje. Rekli ste, dakle, nema plaćanja
pitanje za te, kako koji je dokaz da su to socijalno ugrožene kategorije? Da li ti ljudi treba da donesu neki dokaz ili jednostavno mogu da dođu i da kažu ja ne mogu da platim? Pa mi smo ostvarili saradnju sa Centrom za socijalni rad i Nacionalnom službom za zapošljavanje, tako da će polaznici koji su korisnici materijalne pomoći doneti potvrdu da to jesu i polaznici koji su nezaposleni doneti potvrdu da nisu zaposleni i onda mogu dobiti besplatno kurs engleskog jezika. To je svakako važna informacija za sve one kojima je tako nešto potrebno. Meni ostaje da vam se zahvalim na ovom gostovanju i na toj informaciji koju ste nam predočili, jer, evo, ponovit ću, važna zaista za mnoge koji žele da se zaposle, čak i za one koji žele da odu u inostranstvo, da savladaju bar osnove engleskog jezika, ali evo koliko je to ozbiljan kurs ukazuje i to da on traje 9 meseci, dakle može se naučiti za to vreme uz taj specifičnu knjižicu. To je, elektronska knjiga. Elektronsku knjigu koju mogu i kući da ponavljaju i da uče. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Dakle, bile su ovo Valentina Vukojičić-Stefanović i Vera Petrović-Mitrović, članice Centra edukativa, Centra za obrazovanje.